slijede, pa nadalje snimalo, sveti su popratili i slikom i riječ. Napose hvala svima vama, dragi vodočasnici, na vašoj dobroti, požrtvovnosti, ljubavi i darežljivosti. Naredna misa je u 12 sati za stradalnike Domovinskog rata. To smo od ove godine uveli i želimo da svake godine bude za njih posebno sveta misa. Misu prevodi naš biskupijski povjerenik dr. Stanislav Šojić. Poslije podne pobožnost Kristoga puta na Kalvarije u 16:30. Božjega pomirenja. Hvala svim već spomenutim predstavnicima civilnih vlasti, našeg Hrvatskog sabora, županije, gradova i posebno općine Erdut. Hvala crkvenom zboru, Župe Svete obitelji Ljudva, koji su nas animirali od ovoga svečanog bogoslužja. Bili ste izgledi. Veliku zahvalnost izražavam prometnoj policiji